Na finanski državu slova. Znači, prikazat ćemo listu svih prihoda i rashoda kluba u toku 2011. godine. Krenut ćemo sa prihodima od budžetskih sredstava i mogu prvo da izrazim jedno, da kažem, zadovoljstvo da smo uspjeli da uspostavimo Sportski savez opštine Paraćin saradnju na nivou da dobijemo ona sredstva koja su nam, ajde da kažemo, potrebna i instalirana radi obavljanja naših djelatnosti. Tako da smo u toku prošle godine od strane Sportskog saveza, odnosno budžeta opštine Paraćin, dobili 664.600 dinara, a vidite da su ta sredstva raspoređena, neka su bila direktna sredstva koja su bila finansijskim planom, neka rebalansima, namjenski za festival i tako dalje, tako dalje. Znači svaka stavka imala je svoju namjenu. Što se tiče donacija, kao jednog od također veoma bitnog prihoda za funkcionisanje našeg kluba, u toku 2011. godine imali smo prihod od 755.000 dinara, od toga Euromin 150.000, Ziki Fondacija Marko Todorović 125.000 dinara, Milić Deo 80.000, Transko 55.000, Poslovni Sistem Mihajlović 50.000, TZC Ljuba Invest 50.000, GP Zora Drakić 50.000, MS Kablovi Deo 40.000, JP Vodovo 40.000, Proart Deo 30.000, Polet Deo 30.000, Biro za projektovanje Ivković 30.000, Pekara Izbor 30.000, JP Srbija Gaz 25.000 i Mondi 20.000. Također, značajan prihod imali smo i od kotizacija. Od otvorenog prvenstva Paraćina imali smo prihod 28.550 dinara, od seminara Šahovski sud je 18.000 dinara, a kotizacije koje su uplaćivali učitelji Šahovskog festivala, to je najveći prihod bio 406.100 dinara. Zatim od strane Šahovskog festivala Srbije kao suorganizatora festivala, prihodovali smo 269.000 dinara, a od članarine koje su uplaćivali članovi škole šaha i članovi kluba 121.700 dinara. Preneta sredstva sa računa iz 2010. godine 8.160 i kamata za sredstva na tekućem računu u iznosu od 398 dinara. Ukupan prihod koji smo ostvarili je 2.311.513 dinara. Podsjetit ću vas da je ova skupština usvojila finansijski plan prošle godine koji je glasio na 2.080.000 dinara, što znači da smo za preko 10.000 dinara ostvarili više prihoda nego ono što smo, da kažem, planirali na početku godine. Također treba napomenuti da se na prihodnoj strani ne vide i određene vrste pomoći koje smo dobijali od određenih prijatelja kluba, koje se ne evidentiraju kroz sredstva jer nisu direktno dolazili na naš račun niti kod nas, nego su ili što bile usluge ili su direktno izmenivali neki naši računi koji imali smo prema nekim, da kažem, posluživanjima. Pa tu treba reći i istaći, znači, pomoć Eurolina u izdavanju godišnje karte na relaciji Paraćin Ćuprija za Uroša Cvetanovića, našeg člana kluba. Zatim prevoz učesnika festivala na relaciji Paraćin Beograd i povratak Beograd Paraćin, kao i korištenje autobusa za ekskurzije za vrijeme trajanja festivala. Zatim, pomoć zahvaljujući Milošu Todoroviću, direkciju fondacije Marko Todorović, u pokrivanju troškova goriva za projekat Škola šaha u seoskim sredinama za period novembar 2010. maj 2011. godina od 60 litara goriva mesečno, zatim nabavka majica za festival i kompletna asistencija oko nastupa ukrajinskog velemajstora Simanceva koji je nastupao za naš klub. Zatim firma Neša Stream d.o.o. je odradila besplatno kompletno pokrivanje sistema video nadzora i računarske mreže za festival u Paraćinu. Zatim od strane Srpske fabrike stakla iz Paraćina smo u više navrata, kako je to bilo potrebno, dobijali poklone koje smo našim takmičenjima, da kažem, delili uz novčane nagrade igračima koji su stvarili nagrade, a treba pomenuti preduzeće Bahus koje se uvijek odazivalo i sokovima, kako god je bilo potrebno, pomagalo bilo koju našu manifestaciju. Što se tiče rashoda, konačno, znači, Milijan Šahovski festival je koštao 1.117.228 dinara, gdje se vidi, znači, kompletna, ovdje je prikazana rashodna strana, da je ne čitam kompletno. Zatim, članarine koje je naš klub plaćao i kotizacije šahovskim savezima, što za registraciju kluba i igrača, što za učešće na nekim ciklusnim takmičenjima, u iznosu od 58.750 dinara. Zatim, isplata članarina i stipendija igračima prve ekipe, u iznosu od 65.600 dinara. Zatim, nabavka klima uređaja za prostorije kluba 28.000 dinara,
taksa za predaju završnog računa za 2010. godinu 1000 dinara, učestvovanje ekipe na finalu Kupa Srbije 70.400 dinara, učestvovanje ekipe u prvoj ligi centralne Srbije, vidite, blizu 10.000 dinara je taj trošak iznosio, zatim učestvovanje ekipe na ubrzanom prvenstvu centralne Srbije 4.400, odlazak na Megasi Mutanku u Vrnjačku Banju 20.000 dinara, učestvovanje ekipe na Šahovskom saboru u Buči 9.000 dinara, učestvovanje ekipe na Odlazku i centralne Srbije 10.200 dinara, učestvovanje ekipe na okružnom prvenstvu, odnosno igrača 2.000 dinara, organizacija otvorenog prvenstva Paraćina za 2011. godinu 78.592 dinara, odlazak u prvom Banju na kadetska takmičenja 5.300, organizacija seminara šahovske sudije 18.840, obzirom da ste videli da je na prihodnoj strani bilo 18.000, taj seminar je maltene sam sebe, možda kažemo, otplatio i klub ništa nije osim tih 840 dinara koštao više. Zatim organizacija Grand Prix turnira u brzopotisnom šahu po 43.000 dinara, plaćanje naknade predavačima za školu šaha u ukupnom iznosu od 133.000 dinara, organizacija kadetskog prvenstva Paraćina 8.610, ciklus takmičenja za igrače prve ekipe 16.200, održavanje prostorija kluba u toku 2011. godine 32.020 dinara, računi za električnu energiju 12.159 dinara, nabavka šahovske opreme, uglavnom digitalnih šahovskih satova, kao i ovih običnih, 73.498 dinara, ugostiteljski usluge 7.936, organizacija godišnje proslave na Grzi 9.000 dinara, troškovi platnog prometa 6.212 i jedan deo troškova organizacije ove skupštine koji je plaćen u toku 2011. godine, 7.420 dinara. Ukupni rashodi u toku 2011. godine su bili 2.207.720 dinara i vidi se da smo poslovali pozitivno i da smo preneli 70.710 dinara u narednu godinu. Zašto je ovako, da kažem, poslovanje završeno na ovaj način? Mi imamo otvoreno prvenstvo Paraćina koje sutra počinje ovde, koje će otprilike koštati blizu 180.000 dinara, obzirom da nije realno da očekujemo neke direktne prilive tako brzo u početku prijeku godine, da bismo to takmičenje mogli da isfinansiramo, koje se finansira time što je Betapo iz prošle godine, a i delom od kotizacije koje da se prikupi i nekom donacijom koju takođe očekujemo da ovih dana bude uplaćena, to takmičenje ćemo da zaokružimo. U suštini, klub je poslovao pozitivno i uglavnom sve ono što je bilo planirano da se u toku 2011. godine izvrši je i odrađeno čak sa nekim i povećanjem. To je bio, da kažem, finansijski izveštaj. Ja sam zamolio predsednika nadzornog odbora, Emiću Marinković, da da svoj komentar, odnosno izveštaj nadzornog odbora na poslovanje kluba. Pa, čuli ste izveštaj finansijskog poslovanja kluba. Nadzorni odbor je pregledao poslovanje i zaključio da izveštaj odgovara činjeničnom stanju. Izvori finansiranja su onaki kako su prikazani u izveštaju, a troši istih je u skladu sa zakonom. Završen račun za 2010. godinu je predat na vreme, isti od strane APV overen, a tri prihvaće bez primjedbi, završen račun za 2011. u toku, tako da nadzorni odbor procenjuje da će biti u roku, nadamo se, svakako prihvaćen od strane APV. Srđeo koga radi. Hvala. Predlažem da otvorimo diskusiju po ovim tim izveštajima. Ima li kandidata za diskusiju? Izvade bio sve za više nego jasno. Pa ništa, da ne prođe bez diskusije, jako nisam namjeravao, evo, ja ću pokušati da kažem nekoliko reči, čisto u cilju pojašnjenja. Bez nekog reda, jer, kažem, nisam se za to pripremio. Uvidjeli ste iz izveštaja da se radi o jednom kompletnom klubu sa svim aktivnostima, ali se i pominje pomoć u formiranju klubova i neke slične aktivnosti. Meni su neki postavili pitanje da li su to ekspozitura ovog kluba. Ja sam jasno odgovorio što su naše kolege. Mi imamo i organizacione i kadrovske kapacitete da pomognemo, a smatramo da formiranje nekog međuorgana bi bilo nepotrebno, jer to samo bi finansijski opterećivalo
sport generalno. Takođe, imamo jednu stračicu u kojoj smo se mnogo mečkali. Ove godine nismo kandidovali nikoga bez obzira na rezultate, ali ponavljam ponovo, videli ste da tu ima i dosta dobrih rezultata i brojnih rezultata koji su dobri, ali se mi nismo opredelili iz ovako jednog malo praktičnog razloga. Ni za sportistu godine, ni za ekipu. Mi smo prošle godine imali predlog, Mladen Milenković je osvojio titulu Intermajstora i to je za nas nešto enormno. Taj predlog nije prošao. Mi smo ostali bez reči i nismo se snašli da ovo je predloženo. To ne znači da mi bojkotimo, mi naprotiv podržavamo rad Sportskog saveza, ali još uvek nismo načisto kako je došlo do tog propusta, jer mi smo decenijama za Intermajstor mogli samo u novinama da pročitamo. Sad se neko iznedrio iz naših redova i to je ovako za nas bilo nešto vredno. Ali dobro, to je prošlo kako je prošlo. Nadamo se da ćemo i mi za ubuduće da se i bolje pripremimo, da bolje obrazlažemo te naše rezultate, a nadamo se i da će da ih bude. Nešto što takođe smatram da treba pojasniti, to je više za stručne službe Sportskog saveza. Naša prva ekipa igra prvu ligu centralne Srbije i to je posebna organizacija takmičenja. Dakle, za razliku od svih ostalih klubova u Podravskom okrugu, to je drugačije organizovano takmičenje i ono mnogo više košta. Dakle, naša liga ne može da se odigra bez 80 pansiona. Dok svi drugi klubovi, počev od naše druge ekipe, ŠK Paraćina i ostalih klubova iz Podravskog okruga, sve to mogu da prevode sa 20 pansiona. Takođe ste čuli da se naša prva ekipa ustavila u finalu Kupa Srbije. To takođe takođe košta i ne može da prođe bez 40 pansiona, što drugi klubovi kao trošak nemaju. Mislim da bi to bilo ovako zanimljivo, to se kroz izveštaj ne vidi, pa sam ja našao za potrebno da kažem, a i da ne prođe predsjedniče bez diskusije. Da li ima još neko nešto da kaže, predloži ili da komentariše bilo finansijski izveštaj, bilo izveštaj radu tema? Ako nema, ništa. Da, sad. Ništa. Ako nema diskusija, predlažem da se izjasnimo po podnetim izveštajima. Da li se podneti izveštaj, jednom potezu, da li se podneti izveštaj prihvataju? Da li spoštimo... Ajde mu redu. Da svaki posebno... Izveštaj radu kluba, da li se prihvata izveštaj radu kluba? Molim članove skupine da se izjasne. Da li se protiv? Uzdržan? Ne. Finansijski izveštaj? I... Izveštaj nadzornog odbora stavljamo na glasanje. E onda predlažem da pređemo na četvrtu tačku dnevnog reda. Kao što vidite, rezultati su zaista dobri, ali to nije samo rezultat rada kadrova kluba i kluba, već svih ovdje prisutnih, znači i naših financijera, sponzora i tako dalje. Upravni odbor je ceneći sve to odlučio da dodeli određena priznanja. Ja ću zavoliti predsjednika Sašu Jezića da redom počne da čita. Malo će to ići sporije iz određenih razloga, ali će to Saša, nadam se, da umešno obavi. Može. Može, Saša. Ovako, znači, imamo tri neka različita nivoa priznanja, zahvalnice, pakete i povelje, pa ćemo krenuti od zahvalnica. Ja nisam siguran da li imamo neko iz udruženja kreativne mreže. Znači, nemamo, njima će biti naknadno uručena onda zahvalnica. Kao što ste i videli,